Policija u Vranju uhapsila je NP 1986. godište zbog postojanja osnovne sumnje da je počinio krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću. Sumnja se da je NP kao odgovorno lice preduzeće Colosseum Game DOO bez odobrenja nadležnog organa priređivao igre na sreću tako što je u objektima u Bujanovcu organizovao igre na sreću na dva ruleta. Osumnjičen je igre za sreću, kako se sumnja, organizovao i u Vladičinom Hanu na tri nefiskalizovana aparata, a koji posluju u okviru preduzeća Colosseum Game DOO iz Vranja. Kontrola izvedena u saradnji sa radnikom terenske kontrole Poreske uprave. Uhapšen je i NT 1991. godište zbog postojanja osnovne sumnje da je počinio krivično delo krađa. Sumnja se da je osumnjičeni u prethodnom periodu počinio više krađa putničkih motornih vozila marke Passat i Lada, pre svega na području Bujanovca. Automobili su pronađeni i vraćeni vlasnicima.